Ekipa Gaz Metan iz Medijaša je u prvom meču na Zlatiboru poražena od sindikata profesionalnih fudbalera Nezavisnost sa 2:0. Strelac oba gola za tim igrača koji trenutno nemaju angažman bio je Edin Ademović u 24. minutu iz penala i u 58. minutu na dodavanje Filipa Arsenijevića. Trener poraženog tima iz Rumunije Kristijan Pustaji kaže da nije bitan rezultat u prvom meču u kojem je njegov tim promašio penal pri rezultatu 0:0. Drago mi je što se vratio na Zlatibor posle jedne uspješne sezone. Mnogo igrača smo promijenili pošto su mnogi otišli posle dobre sezone. Kao i u svakoj prvoj utakmici, ovo je proba i nisam toliko ljut zbog rezultata, već zbog odnosa igrača. Svi uslovi koji su mi potrebni su više nego zadovoljavajući. Ekipe koje se ovdje nalaze s ovog podneblja nam odgovaraju za igru. Ekipa koja je zauzela 8. mesto u prošlom šampionatu Rumunije odigraće još 3 utakmice na terenima Sportskog centra Čajetina 24., 27. i 29. juna.